Radovi na rekonstrukciji riječnog korita Drinjača, koji su započeti 19. septembra prošle godine, privedeni su u završnu fazu. Mi smo danas u sastavu sa izvođačem radova, nadzornim organom i lokalnom zajednicom obavili jedan radni sastanak da vidimo kojom dinamikom idu ovi radovi i razgovarali smo o nekim tekućim problemima na ovoj trasi. Uglavnom istakli smo zadovoljstvo i saradnjom sa lokalnom zajednicom i sa izvođačem radova, a i sa lokalnim stanovništvom koji je prepoznalo ovaj projekat i vidio da završetkom ovog projekta ne samo da će biti zaštićen opština Šejković u ovom urbanom dijelu od reke Drinjača, nego će ovo omogućiti i dalju urbanizaciju opštine Šejković, tako da pored nekoga, da kažemo, ako materijalnog zaštitenja, imat ćemo da opština Šejković će moći da se urbanije izgrađe i u daljem procesu. Pored regulacije rijeke Drinjače, javna ustanova Vode Srpske je realizovala i projekat uređenja rijeke Lovnice u manastirskom kompleksu Lovnica, koji je bio finansiran iz Fonda Solidarnost u iznosu od 250.000 kajmova. Za sada opština Šejkoviće možemo reći da je trenutno što se tiče realizacije mjera iz Evropske investicione banke i Fonda Solidarnosti najveće gradilište u Republici Srpskoj, tako da završetkom ovih mjera imamo i druge lokacije koje imaju svoje prioritete za uređenje riječnih korita i vodoprivrednih objekata. Radovi se finansiraju iz Evropske investicione banke u okviru krovnog projekta Hitna pomoć i zaštita od poplava u Republici Srpskoj, a čija je ukupna vrijednost 55 miliona evra. U toku su pregovori za novih 19 miliona evra. Mi otprilike u toku ove godine planiramo da ugovorimo sve mjere u prvih 55 miliona evra. Pored ovdje Šejković, znači kao rijeke Drinjače, bit će urađeno nekih 20 km rekonstrukcije savskog nasipa, oko 30 km također sanacije još savskog nasipa gdje se pojavila povremena klizišta, znači 20 km i nadvišenja, ovo će biti znači sanacija klizišta i ostalih. Pored toga sva obodna, znači kanalska mreža u dužinu 180 km će biti regulisana i veliki dio riječnih tokova, do sada je oko 20 km već regulisano. Znači. Pored EIB-ovih projekata, jedan dobar dio projekata je završen preko Fonda Solidarnosti, to su one hitne mjere gdje se pod posljedica poprava dosta tih stvari uradilo na manjim vodotocima i na većim, gdje smo u momentu djelovali i vratili smo otprilike tih hidrotehničke objekte, odnosno vodoprivredne, u neko normalno stanje funkcionisanja. Pored toga imamo jedan veliki projekat koji da se treba se radi na teritoriji grada Bijeljina, to je izgradnja drinskog nasipa u dužini od 33 km i mi već negdje u naredni mjesec dana računamo da bi mogli već ići u tendersanje prvog dijela tog drinskog nasipa, gdje očekujemo do kraja godine da krenu radovi na tom objektu. Pomenuti radovi se izvode u dužini od 2,5 km, a do sada je utrošeno 5000 kubnih metara armiranog i nearmiranog betona i 7000 kubnih metara betonskih ploča. Sve sa ciljem što kvalitetnije stabilizacije obala kao trajno rješenje od mogućih poplava. Radi se o jednoj urbanoj regulaciji, veoma zahtjevnim radovima i skupim, reda veličine oko 6 miliona maraka ovaj projekat košta. Cilj je da se izvrši stabilizacija obala vodotoka kako bi se omogućio razvoj ovog područja, kako bi se omogućila izrada regulacijalnih urbanističkih planova za duži naredni period, kako ne bi dolazilo do erozije obala pomjeranja. Dakle, imamo jedno uređeno područje gdje omogućava održivi razvoj. Pored toga što će obale biti stabilne, imat ćemo mogućnosti zaštite od visokih voda. Dakle, radit će se parapetni zidovi, radit će se nasipi koji će omogućiti zaštitu od poplava velikih voda ranga pojave jednom u 100 godišnje, koje se pojavljuju vode jednom u 100 godina. Hoću da kažem da ovdje u urbanim regulacijama imamo sužena područja gdje su ljudi izgradili objekte, veoma su prišli vodotoku i na nekim mjestima je teško graditi nasipe. Ti zemljani nasipi su dosta jeftiniji nego parapetni betonski zidovi. Nažalost, u mnogim urbanim područjima je morao graditi te betonske zidove. Konkretno ovdje biće ugrađeno više od 10.000 kubnih metara betona, biće iskopano više od 180.000 kubnih metara zemlje, tako da će rok za završetak ovog projekta je jednu godinu, očekujemo krajem godine da će ovo biti završeno. Ukoliko vremenske prilike dozvole, ako bude nekih izuzetnih prilika, možda će se pomjeriti mjesec, dva taj rok, ali uglavnom kad završimo ovaj projekat, a koji sada se odvija u projektovanoj dinamici, mi očekujemo da će Šejkovići imati priliku da na ovom području, pored vodotoka, održivi razvoj jedan svoj razvijaju, da grade vodotoke, da grade objekte u skladu sa zakonom na određenom rastojanju udaljenom od vodotoka,
ovo nije jedini objekat koji je rađen kao objekat urbane regulacije. Mi smo niz ovakvih projekta hitne mjere zaštite od poplava uradili, koji se finansira iz kreditnih sredstava Europske investicione banke u iznosu od 55 miliona, do sad je ugovoreno oko 40 miliona eura. Urađeno je u Rogatici, regulacija rijeke Rakitnice, urađeno je u Bratuncu, regulacija rijeke Križevice, zatim u Čelincu, regulacija rijeke Vrbanje i niz drugih projekata sličnih očekuju u narednom periodu. Koliki je značaj rekonstrukcije obala rijeke Drinjače za mještane opštine Šekovići, potvrdio je i zamjenik načelnika opštine Šekovići Slaviša Mrkajić, koji je podsjetio javnost na štetu od poslednjih poplava na ovom području. Ovo je jedan od najvećih kapitalnih projekata na području opštine Šekovići u zadnjih, što kaže, 50 godina. Ovim projektom rješavamo regulaciju korita rijeke Drinjače i manjih pritoka Lomnice i Taševca. Vrijednost projekta, kao što su rekli prethodnici, je oko 6 miliona maraka. Za sada radovi teku dogovorenom dinamikom bez ikakvih problema, uz jednu korektnu saradnju sa izvođačem, nadzorom i ministarstvom. Ono što je obaveza lokalne zajednice je da tada riješimo problem imovinsko-pravnih odnosa. Za sada smo uspjeli da riješimo preko 90% tih imovinsko-pravnih odnosa, ostalo je još na par mjesta, ali nadam se da i tu nećemo imati problema i da nećemo dovesti zastoj izvođača da obustavi radove radi rješenja imovinsko-pravnih odnosa. Ono što je bitno napomenuti i zahvaliti se ovim putem je to da je fond solidarnosti sa 250.000 maraka izašao u susret u rješavanju ovih imovinsko-pravnih odnosa, a ostatak smo mi riješili sa budžetom naše opštine. Procijenjena šteta od poplava 2014. godine je bila oko 9 miliona. Mi smo uspjeli sanirati većinu stambenih objekata, ljudi se znači vratili u svoje stambene objekte, žive tamo. Evo, prije 20 dana smo dobili 500.000 maraka za oporavak privredi opštine Šekovići, gdje je i tu šteta bila oko 3 miliona, znači ovih 500.000 maraka će mnogo, mnogo pomoći privatnim preduzećima sa naše opštine da, znači, poboljšaju i povećaju obim svoje proizvodnje. Kompletne radove izvodi firma Keso Promet, s tim što su radovi na uređenju riječnog korita Lovnica završeni još krajem prošle godine, a kraj radova na rijeci Drinjači možemo očekivati za par mjeseci.